Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Požarevac za 25. februar registrovani su novi slučajevi zaraze koronavirusa u opštinama Braničevskog i Podunovskog okruga. Broj novo inficiranih sa ukupnim brojem od početka epidemije po opštinama u Braničevskom okrugu je sledeći. Deset nova slučaja u velikom gradištu od početka epidemije ukupno 1014. U Golubcu, Žabarima kao i u Žagubici nije bilo zabelaženih slučajeva, dok ih je u Žagubici od početka epidemije ukupno 264. 4. U Kučevu dva nova slučaja od početka epidemije ukupno 584. Dva nova slučaja u Malom Crniću ukupno 324. U Petrovcu na Mlavi četiri nova slučaja ukupno 1379 i 12 nova slučaja zabelažena su u Požarevcu od početka epidemije ukupno 3362. U Podunavskom okrugu od početka epidemije broj inficiranih u Velikoj plani sedam nova slučaja ukupno 2164. 28 sam novih slučajeva u Smederevu od početka epidemije ukupno 5644 i 15 novih slučajeva u Smederevskoj Palanci od početka epidemije ukupno 2587